بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونبينا مني وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Prije znači moga izlaganja zahvalio se vama koji ste se odazvali večeras na ovo naše druženje, kao što se zahvaljujem i džematskom odboru ove lijepe džanije, a posebno znači na čelu sa imamom profesorom jeli, hadisom koji su mi dozvolili večeras znači da vam se obratim ovdje u ovoj lijepoj džamiji. Jer moj dolazak ovdje među vas i vaš večeras nije vezan za rodbinske veze, niti kakve, niti bilo kakve interese, osim da se družimo da Allah zaželi njegove vjere. A to je najljepše druženje. Jer je u tom druženju svi u nas cilj jedan. I svi u nas interes je jedan. I podržavamo interese jednih drugih, i tako možemo zajednički doći do tog cilja i može to naše druženje biti produktivno i uspješno. Mi, draga moja braćo, poštovane sestre, ne smijemo sebi dozvoliti da upadnemo u jednu grešku u koju su upali mnogi ljudi. A to je da poistovjećujemo čovjeka sa stvoriteljem. To je znači neprihvatljivo. Ali isto tako neprihvatljivo da upoređujemo znači stvoriteljeva svojstva sa svojstvima ljudi, atribute, osobine. Ne smijemo znači upoređivati nikako. Allah azzawajal, kako se njegovo biće razlikuje od čovjeka u potpunosti, tako se njegova svojstva razlikuje od naših svojstava. Jer mi često živimo u društvu gdje te niko ne pazi, niko te ne gleda i niko te ne sažaljiva. Počeviš od tvojih najbližih paradelja. Niko prema tebi bilo strima, svako hoće svoje pravo. I onda čovjek pomisli na sudnjem danu, može biti isto tako. Neće li se niko sažaljivati i neće li niko milosti biti i ja ću završiti tamo gdje ne bi smio završiti. To nikako. Uzvišeni Allah se razlikuje od ljudi. Pa nije dao zato da mi jedni drugima račun svodimo i obračunavamo, nego nas obračunava onaj koji je od milostivih najmilostiviji. A to je naš stvoritelj, tebareke ve teala. Pa je stoga zlo da čovjek ne upozna svoga gospodara. Koliko ima ljudi, ne zna svoga gospodara, tebareke ve teala, ne poznaje ga. Ne poznaje njegova lijepa imena, njegova svojstva. Ne poznaje stvoritelja i naravno nakon toga kada upade u grešku, teško se može vratiti jer misli da mu neće biti oprošteno i da mu se neće preći preko te greške. Od ljudi koji upadaju u grešku s ove strane jeste onaj ko dozvoli da svojim razumom sebi predstavi svoga gospodara. Mi nemamo puta i nemamo načina i mogućnosti da dođemo do Allahovih svojstava i njegovih imena lijepih, osim putem objave, putem našeg poslanika, sasvim drugog puta nema. Svi su putevi u tom pogledu pogrešni. Pa pogledajte dvojicu ljudi koji su pogriješili u tom pogledu. Prvi je čovjek koji je kazao svojoj djeci na smrtnoj postelji, kada ja umrem, spalite me. Potom jedan dio razaspite po gorama, a drugi dio po morima. Kaže, ako me Allah proživi, kaznit će me kaznom kako nije kaznio nikoga od svojih stvorenja. Ovo je čovjek koji je o svome gospodaru razmišljao logički razumom. Nije uzeo ono što je došlo u objavi. I kako su poslanici opisali gospodara Azzawajal. Nego je sam on to nešto računao kako bi to moglo biti i došao do zaključka, ako bude jedan dio u gorama, vjetar ga raznese, drugi po morima, valovi ga raznesu,
nema više nakon toga dobro čuo ništa. Pa je uzvišen Allah naredio u gore, gorama da prikupe svoj dio, goriva svoj dio, kad on stoji ispred Allaha dožel proživljen kao biće. Kaže, robe moj, šta te je navelo na to što si uradio? Kaže, hršije tu ke rob. Strah od tvoje kazne, gospodaru moj. Pa mu je oprostio. Pa mu je oprostio. Pazite. Ovaj čovjek, kada je smatrao da neće biti proživljen nakon ovoga svoga čina, je li to problematično u njegovom vjerovanju? Ili nije? Molim? Vidite kako? Smatra da ga Allah neće tako proživiti. Međutim, mnogi se ljudi varaju. Ovaj čovjek nije zanegirao sudnji dan i proživljenje. Čak što više u hadisu je dokaz da on vjeruje u sudnji dan. Je li tako? On vjeruje u proživljenje. Ali mu je jedan detalj u svemu tome bio skriven. A to je detalj da ako bude raza sud, jedan dio po moru, a drugi po planinama, da u tom slučaju neće odgovarati. A uprotivno, on nije policao šta? Proživljenje. Ko bi porakao proživljenje, to je vječna kazna u džehennemu zbog toga. Pa mu je jedan detalj bio skriven zbog njegovog džehla. Zato što je svojim razumom, ako možemo kazati, sudio Allahovim svojstvima. I njegovoj milosti, što je ispravno. Pa mu je Allah prostio njegovu džehla. Ovo, braću, ukazuje na kolika je milost našeg gospodara da čovjek porekne jedan detalj koji je od osnove njegovog ubjeđenja i nakon toga da mu Allah oprosti, to ukazuje na neizmjernu Allahovu milost. To je jedan čovjek koji je pogriješio, koji je dozvolio da svojim razumom sudi Allahovim svojstvima. Drugi je čovjek koji je dozvolio da mu neko drugi koji je džahil, koji on govori o Allahu. Ar-Rahman fes'al bihi khabira, milostivi, a o njemu pitaj učenom. Nemoj pitati o milostivom džahila. Vi znate da je čovjek už ubio 99 osoba i došao kod muftije džahila. Kaže, imao te obe za mene. Ovaj se nasmijao. Kako te oba? Kakve te obe? Mi ljude zbog manjih stvari gorimo džahila. Pa da neće za 99 ljudi. Nema te obe. Pa ga je ubio, namirio stotinu sa njim. Pa je bio razlogom da je poginuo zbog svoga džahla i neznanja. Ar-Rahman fes'al bihi khabira. O milostivom pitaj učenom, onoga ko poznaje Allaha i njegova imena i njegova svojstva, njegovu dobrotu prema robovima s jedne strane, a poznaje isto tako s druge strane njegovu kaznu za one koji su nepokorni. I poznaje kako se ljudi mogu spasti, kako mogu pobjeći njegove tabarakatala kazne. Drugi čovjek o kome želim govoriti jeste čovjek koji je govorio o Allahu bez znanja. Bilo su trojica ljudi kod Beru Israila, kako bilježimo Mahmed u svojom Musnadu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I jedan je bio dobar, drugi je bio slabiji. Ovaj je bio drugi griješnik, često je griješio. Ovaj mu stalo kaže, nemoj, ostavi. Kaže, halini orabbi, ma bo izda rakiben alej. Kaže, ostavi me, maj moj gospodar, nisi mi ti poslan da mi piješ iznad glave. Nećeš me ti obračunavati. Opet pogriješi ovaj, kaže, nemoj, nećeš u džennet, Allah ti neće, ali nije rabbi. Nisi ni ti, kaže, poslan da me uračunavaš, ostavi, imaj moj gospodar. Ovaj pogriješi ovaj, ostavi, imaj moj gospodar. Pa mu je rekao jednog dana, vallahi, neće ti Allah uprostiti nikada i nećeš nikada ući u džennet. Pa je Allah poslao meleka smrti da usmrti jednog i drugog. Odmah, pa su proživljeni. Kaže, robe moj, kaže, možeš ti suditi moje milosti? Ti koji pričaš da ja neću oprostiti nekome, možeš ti suditi moje milosti? Kaže, mogu, gospoda. Kaže, njemu sam oprostio, a tvoja sam djela poništio, od tebe u džehennem. Kaže, Ebu Hurejre, ravi hadis. Kazao je riječi zbog koji je izgubio i dunjaluk i ahiret. Ahiret jasno, u džehennem. Kako je izgubio dunjaluk? Molim? Kako mi se ovaj u strahu mi nekako piče, reci slobodno. Kako je izgubio dunjaluk? Pa bio usmrćen, poslao mene ka smrti da ga usmrti i stavio, nismo kazali.
poslao meleka smrti da usmrti, on je kazao riječ i zbog te riječi je izgubio dunjaluk, usmrćen je, a na hiretu je izgubio ahiret. Riječ koja je kod nas, onda je tome Allah nikada neće prositi. To su kod nas male riječi, to su kod Allaha riječi, to je zločin. To je zločin da se kaže da Allah nekome od ljudi neće oprostiti mimo širka i kufra, ko umre na širku i kufru, to je završeno. A mimo toga Allah može oprostiti šta hoće, može čovjek umriti, braćo, sa grijesima poput morskih valova i poput zemlje i nebesa i prosadno Allah oprosti. A može ući u džahennem zbog mačke, je tako? Jer žena ušla u džahennem zbog mačke. Kaže poslanica, vidio sam je, kaže, kad god bi prilazila, mačka je grebe po prednjem dijelu tijela. A kad se okrene, grebe stražnje djelati. Mačkom kaže ono u džahennem. A drugi je čovjek ušao u džennet zato što je naišao i grana bila na putu kako je došao kod muslima u sahihu. Grana na putu i on je makao, kaže, da ne smeta prolaznicima. Pa mu je Allah zahvalio i uveo ga u džennet. Kaže poslanica, vidio sam da kaže, naslađuje se džennetskim ljepotama kako želi. U grani. Ne sudi ti Allahu i milost. Ti nisi, to nije tvoja zadaća. Ni moja, ni nikom od ljudi. Ti ljude podstiči i bodri na Allahu i milost. A ne smeta da bude i druga strana, a to je terhib, a to je da plašiš ljude da Allahove kazne. Ali da čovjek garantuje da Allah nekome neće oprostiti, da se taj ne može popraviti i da se popravi neće mu koristiti i... To je sve, to je sve problematično. I za mene. Pa je ovo me oprostio. Pa čovjek treba, znači, kada pita nešto, da pita ono da ko će mu dati odgovor, kako da dođe do Allahove milosti. Jer tebi je čovjek došao, kaže, kako da se pokaje. Došao kao pokajnik, mrzeći ono što čini, želeći da bude bolji. I ti mu nakon toga uviješ na odgovor, kaže, Allah, gdje god da pobjelam za tebe, sve ti je zatvorno. Ne imate vidi ništa. Živi to što ti je ostalo i pripremaj se polako za džehennem. To ti je to. Kojim pravom? Uzvišeni Allah je od milostivih najmilostivijih. I oprostit će sve onome komu se iskreno pokaje. I zato je došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada bi kafir nevjernik znao kakva je Allahova milost, ne bi izgovorio na Allah. Nego da ću džene. Kada bi vidio nevjernik kakva je Allahova milost, rekao, ja ću ti te usigurno. Ne ima, ne može doveći. Kada bi vidio kolika je Allahova milost. Pa čovjek, znači, ne treba nikada gubiti nadu u Allahovu milost, jer je gubiti nadu u Allahovu milost gubi samo narod koji je onako upropašten. Jer je, braćo, nada u Allahovu milost veliki moral i motiv čovjeku da radi, da se kaje, da se vraća. Jer čovjek koji samo živi u strahu, on se nikada neće pokajati. On nikada neće razmišljati da bude bolji. Jer on živi u tom strahu i u nekakvom ubiđenju da za njega nema, da za njega nema boljitka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el džennetu akrabu ila ehadikum min širaki na'li. Kaže, džennet je nekome od vas bliži od kajiša na njegovim papučama. U naru mislu dali. A tako i džehennem. Šta je značenje hadisa? Značenje je hadisa da ti ne znaš Allahov grobe koja će te tvoja djela uvesti u džennet. Možeš uraditi djelo koje je sitnica, da je tima pogodiš po glavi. Viš, sitnica kao tebe, to je kod Allaha nekako. A možeš uraditi veliki grije i da ti ga uzvišenja Allah oprosti. A može biti obratno. Možeš činiti veliku dobru stvar da ti Allah ne primi, a možeš činiti mali grije u tvojim očima mali i da zbog njega odeš u vatru. Pa je džennet i džehennem ostavljeni ljudima da rade i da se bore za njih. Da se bore da ne uđe u džehennem i da se bore za džennet. A nije nama dozvoljeno da sudimo da li će Allah nekome oprostiti, naročito ako je ta osoba živa i uvijek ispred nje ima mogućnosti da se pokaje, to nikako. Jer čovjek koji se pokaje Allahu, Allah će mu oprostiti sve ono što je bilo prije njegove ili teore. Imam Tabarani bilježi u svome velikom mođem, u svome dijelu veliki mođem, jedno predanje za koga imam El Munziri kaže da je dobro i tako kaže i Šejh Albani.
da ima dobar lanac prenosaca, znači da je autentično ispravno predanje. Kaže, došao je čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, oslanjajući se na štap, starac, obrve pale na oči, tako, zadebljale. Kaže, Allaho poslaniče, kaže, šta misliš, kaže o insanu koji je činio, kaže, sve grije? Ma kareke dađeten vola hađe. Nije ostavio nikakvog grijeha kakav može i tada ne činio. Kaže, dalje ovaj čovjek kaže, Allaho poslaniče, kada bi taj čovjek što je griješio, kada bi se njegovi grijesi podijelili na stanovnike zemlje, kaže, svi ubi uništeni. Možete znati šta je taj čovjek radio? Svi ubi uništeni kada bi ima i za svi upreviše. Šta ti misliš o njegu? Taj poslanik sa osam koji je poslan milost svjetovima, poslan da ljude ohrabri da se vrate Allahu, a nije ih tjerao od Allaha, da udaljavao ih od Allaha. Kaže, a on zna da ovaj to pita za sebe. Se ti kaže, primio islam, jesi ti musliman? Ja, ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammeda Rasulullah. Sam primio, kaže islam, ti znači da je Allah, gospodar. Kaže, idi čini dobra djela. Allah će ti, kaže, primiti tvoja dobra djela i sve će ti, kaže, loša djela pretvoriti u dobro. Ovaj sada čovjek kada je to čuo, jesi ti isto rekao Allaho poslaniče, ja znam da si ti poslanik i da ti to ne govoriš od sada. Ali nekako mi to, neću kaže šubheli, ali ne mogu to, kako da mi pretvori loša u dobra? Allaho poslaniče kaže, pa ga opet preupitiva, to je dokaz da hoće potvrdu nekako, da još bude ubiđeniji. Allaho poslaniče kaže, gaderati, ufeđerati, jeđanu Allaho azrela hasena, kaže, moje pronevjere, i moja griješenja, i sve što se to će malo učiniti dobro. Kaže, jeste sveća. Kaže, Allahu ekber. Allahu ekber. Pa je, kaže, uzeo svoj štab i nastavio se ostanati ovdje, kaže, i tekbirao je dok nije zamakao. Nije preti, ne može nikako to pojmiti. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Zamislite da je došao kod muftije, ko što je bio onaj prvi, da tako da je došao kod njegovog brata Džahila, i da ga je upitao, da mu kaže šta misli. Kaže, šta si radio? Gdje ti je mladost bila? Sada kada se obrve upale u oči, starost, sada se našao pokret, idi živio svojim putem i čekaj meleka smrti i pripremaj se za džene. Neko mu je dao mu moral, kaže, sve će ti loša djela pretvoriti. I to je, braćo, to je od Allahove, pa jeste ovako, da vam kažem nešto. Allah će na sudnjem danu nekome pretvoriti loša djela u dobro. Zamislite ovako, imate vi komšiju, imaš komšiju, je li tako? Sudio ti je komšija? Stalo sudio je kakve probleme ti pravi. Malo pa problem, pa incident, pa više, ne možeš ne trpiti. I nakon toga dođe sudio jednog dana i kaže, komšo, halali, ja stvarno sam pretjerao. To nije lijep od mene. Neću više nikada. Ti nam gledaš, kaže, dobro, neću ću vidjeti. Kaže, komšo, ali ja bi nešto drugo od tebe. Šta bi? Kaže, ja bi da ti meni sve ono loše što sam ja radio, da ti to meni pretočiš u dobra djela i da pričaš ljudima kako sam bio dobar prema tebi. Ti rekao komšo, znaš šta je, mogu ti oprostiti i samo da ti vidim leđa, molim te. Kako da ti, ja sad, ono što si me uznemiravao 20 godina, da ja kažem ne, 20 godina mi dolazi i poklone mi daje i dobročinstvo mi čini, tako li sada nema na zemlji? Molim te, to je previše, tako. To kod ljudi ne može. To može kod Allah. Radiš loša djela i Allah ti ta loša djela pretvori u što? Dobro djela. To samo kod stvoritelja našeg tebara, to je otara ima. I zato kaže poslanik, sallallahu sam je u hadisu, koga vidiš i imam hakim, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, doći će neki ljudi na sudnji dan, poželjet će da su imali što više loših djela. Pa su ashabi odmah reagovali. A Allah upoznajući, kako to loših djela što više? Kaže, to su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobra djela. I to je spomenuto u Kur'anu. Ulaike alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa kana Allahu ghafurur rahim. To su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobra. Ja Allah. Otišao si na more, upisan hađ. Otišao u disko, upisano umra.
ne znam, otišao tamo, gledao negdje s prozora, tako prolaznice, mjerio jednu po jednu, upisao tamo sadaka. Allaha, ima li to igdje nemogu naše gospodara? Ima li iko da tako nagrađuje i da je tako dobar prema svojim stvorenjima i da dobro čitav prema kao gospodara za život? To su oni čija će Allah loša djela pretvoriti u dobro. Naravno, se razumijem, ovo nikako nije podstek nikome da može činiti loša djela. I da se vrati kući i da kaže večera sa robom, slušaj židovi Allah. Allah vaj kaže, večera sam učio nešto robu u vjeri, to mi je draže, nego sve prije toga što sam učio. Možemo ponovo nagoli i bit će umra. I možemo, to nisam kazao. Ovo nije podstrek, pa da se razumijemo, ovo nije podstrek da se čine loša djela, nego je podstrek na šta? Da se čovjek nada Allahom milost. Ništa drugo. U protivno, niko ne zna od nas da može činjeći to djelo umreti. Preseliti. Ko ti garantuje da ćeš biti od onih kojima će uzvišenje Allah to primiti? To što čovjek je Ebu Hanif, kaže, Ebu Hanif. Kaže, ja ukradem jabuku od komši i kaže, dam je kao sadaku. Imam grije što sam ukrao, a kad dam kao sedaku, imam 10 dobrih dijela i bude opet 9-0. Pa mu kaže, evo rede, jeste, kaže, ti ukradeš jabuku, pa imaš grije, pa ti daš kao sedaku, pa ti Allah ne primi, opet imaš grije. Allah neće, a inna Allahe tajibom, daj nakvelu, inna tajiba, Allah je lijep, ne primam se lijepo. I ti sad hoćeš ružno da, jel tako? Kažeš, ja ću dići kamatni kredit, pa ću udjeliti se od ti. Ja ću dići kamatni kredit, pa ću napraviti džamiju. Ja ću dići kamatni kredit, pa ću pomoći. Ne prima Allah imeta koji je prljo. Pa čovjek mora, znači, to ograničiti. Da je neko shvatio da kaže, znači, može se činiti loša, loša, loša. I negdje pred kraj tamo života uhvatiš priliku, iskreno se pokaješ. Nikako, jer ti ne znaš Allahov robe kada ćeš preseliti, ne znaš hoće li te Allah dati te ufika i uspjeha da se pokaješ uopće. I najzad, hajmo ovako uzeti. Čini čovjek loša djela. I Allah mu da vaša pretvori u dobra. Za jedno vaše ima koliko dobri? Jedno. A da si činio dobra djela, za jedno dobro djelo imaš 10 dobri, do 700 puta i više dobro. Šta je isplatnije? Opet dobra djela. Jer kaže poslanik, Islam Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, kada od nas neko učini dobro djelo, Allah to djelo, kaže, uzme u svoju ruku, pa ga gaji, kao kada neko od vas gaji svoje ždrijeve. Tako došlo kod Buhari u Sahihu. Kao kada neko gaji svoje ždrijeve, pa kaže to da sudnjem danu bude gomila dobri djelo. A uradiš, može biti jedno dobro, ako budeš u te skupine, ako budeš. I ako i stavi to sebi, koliko hoćeš, da sa upitnicima, imat ćeš jedno, a da si učinio dobro djelo, Allah ti ga gaji na sudnjem danu, ne možeš pojmiti koliko dobrih djela imaš. Pa je činjenje dobrih djela u svakom slučaju preče i bolje je jeftinije od toga da čovjek učini nešto što je ružno, pa očekujući nakon toga da mu to uzvišeni Allah pretvori u jel tako? Ne poredimo Allah ni sa čim. Bolje je učeniku da uči da prođe s peticom, nego da čeka na popravnom da mu profesor kaže, dobro, hajde, prošao sam. Ne poredimo, neko sad je kao poređenje. Ali činjenje dobrih djela i nastojanje u tom žaru, u tom smislu, jel? I da čovjek ovaj to čini, je puno bolje i preče nego da čovjek čini ono što je što može. Međutim, čovjek treba imati na umu milost svog gospodara. Jer po pitanju milosti su zalutali i kršćan i židov. I kršćan i židov. Oni su zalutali po pitanju milosti. Pa kod kršćana je milost kod Allah je kod njih nešto što, Bog je kod njih nešto što je milosti. Milostivo. Samo milost, milost nema kazne. Kod židova je obratno, kod je samo kazna. Bog samo kažnjava. Bog je stvorio robove da bi ih samo kažnjavao. Kod muslimana nije tako. Mi kažemo ne. Allah je stvorio svoje robove i naredio im i zabranio im. Kazao im kako će doći do njega i njegovog zadovoljstva. Tako se pokori, blago muslimi. Ako se ne pokori, sam je sebi nepravdučeni. Pa ima jedno, ima drugo. Iako je uvijek Allahova milost ispred njegove sržbe. Pa u tom pogledu, znači, muslimani jedini, znači, imaju ispravnu pokoru. Da je uzvišen je Allah taj, znači, koji može kazniti, a može rob i oprostiti. Pa kada čovjek zna, znači, tu činjenicu, neće se nikada osloniti i da upadne, znači,
u taj nekakav očaj u što su upali kako židovi, niti u nekakve velike nade, duge nade u što su upali kršćani. I zato pogledajte njegove natpise ovdje što idete. Sve tako. Kako ide? Gibt's jemand, der dich liebt, so... Sve nešto. Medim lijepe, sve. U redu, to malo vidjeti. Ima li kazna? Ima li da ćeš biti kažnjen ako ne budeš pokorio se gospodaru? Ima li toga? Nema. Što je znači više? Kod nas je to znači balansirano. I zato su strah i nada kod vjernika, to su dva krila kojima leti. Dva krila. Opstanka, strah i nada. Radiš djelo i nadaš se da će Allah prijeti. Ali s druge strane strahuješ da eventualno nisi učinio kakav propust u tom djelu, pa drugi put kada radiš budeš još bolji. I tako ga stalno kristaliziraš i čistiš ga i tvoja djela biblju sve bolja i živiš i budu strah i nada. Došao je poslanica sam ko čovjek. Ovaj ne smrtoj postoji dječak, mladić. Kaže mu, kako se osjećaš? Kaže Allah poslaniče, suhanova. Kaže, nadam se Allahove milosti, ali kaže, strahuje mi njegove kazne. Ne smrtoj postoji. Kaže mu poslanik Islama, sallallahu alaihi wasallam, suhanete ja Allah. Kaže, neće se spojiti te dvije stvari u srcu čovjeka. U ovoj situaciji u kojoj si ti na smrtoj postoji, a kaže da mu Allah neće dati ono čemu se nada i da ga neće sačuvati onome o čemu je strahuje. Vidite kako je to ulijevanje nade u ljudska srca, znači da se... I tu je, zato je čovjeku na smrtnoj postelji, kažu naši učenjaci, kažu, čovjeku na smrtnoj postelji treba pričati o Allahovoj milosti. Ne pričaj mu o Allahovoj kazni. Samo o milosti, na postelji kad je na izdisaju, samo mu pričaj o Allahovoj milosti. Ima neko da mi kaže zašto? Da bi ga čuo uzmano. Može činiti zikr. Lijep, odlično, fino. Da bi ga postakao da izgovi lajna ilan primjer. Lijep, odlično, fino. Ma još ako da je. Ima neko da desetku da mi pogodi ono. Ovo je 5-6 sata. Pođi desetku neko. Lijep pomislio da ćemo presežim to činiti. Šta? Lijep pomislio. Bravo. Allah te poživio. Da umre s lijepim mišljenjem o Allahu. Ti ležiš na smrtnoj postelji, jer te kaže Allah je milostiv, Allah će svoje dobro oprostiti, on će u džennetu i ti umireš, a imaš o Allahu mišljenje da će ti Allah šta? I kako mišljenje imaš o Allahu, tako će biti sudjen. I zato kaže poslanik, laj, kaže Rasulullah sa osvrnom hadijskom muslima, laj je mu denne ahadukum illa vohuve juhsinu, zannehu billahi ta'ala, neka niko od vas ne umire, a da nema lijepo mišljenje o Allahu. Na smrtnoj postelji, tada mu je potrebno da mu... A, ne mogu da vas pomenuti. E, vidi mu jo, živ bio. Sjećaš li se ti, ovaj, zemlja te ne htjela, kada si ti to i tog dana uradio to i to, vidiš da je došao, melek smrti će doći, džehennem se raspravdao, čeka te, ti ćeš... I čovjek u tom, u tim mukama umire i misli o Allahu da će... Kada razlika? Ne, nego čovjek znači kada zna i znaš kada ćeš čovjeku kazati, a kad je mlad, kad je sposoban, kad dođi, ovaj, imaš pravda da preplašiš Allahovu kaznom. Allahu robe, boj se, uzviši ne laže, stoko kažnjava, njegova kazna je silna. Nemoj to čini, nemoj izazivati Allahovu sržbu protiv sebe i slično toga. Ali kada je smrtnoj postelji, nemoj to raditi. Pa čovjek može tako raditi zulum i sebi i svoga najbližima, tako? Da mu spominješ ovaj, njegove nekakve aferine i grijehe koje čovjek imao. To nikako. Allahova milost je, braći, velika. On robove svoje, pazi, on nas je spojio, braći moji. Allah nas je spojio radi dženeta, nije nas spojio radi džehennema. Nemojte da vam neko dođe, da vam kaže, vidi, ti si stvoren najvjerovatnije radi džehennema. Ti ćeš najvjerovatnije tako i, ne, Allah je mene spojio radi dženeta. Samo mu se ono pokoriti, ništa više. Jer poslanik Sosan kaže, svi moji sljedbenici će u džennet, osim oni koji odbiju. A kaže, ovo posljednje, ko će odbiti? Kaže, ko mi se pokori, mi će u džennet, ko mi se ne pokori, odbio je. Ide u džennet. Ima hadis kod Buhari u Sahiju i kod Muslima. Da uzvišeni Allah, kada je stvorio, znači, džennet. I u njega će ući ljudi. Svako će imati svoje mjesto gdje uđe. Čovjek koji uđe, najmanji stepen u džennetu koji bude imao, pazite.
On kada vidi šta je dobio, on će misliti da to nisu dobili ni prvi ni posljednji. On će kazati da je ovo dobio Allahov poslanik Muhammed. On bi bio presretan. Kao što je čovjek došao jedne prilike sa kod poslanika, sa ima hadisku Ahmeda, došao je sa malim dječakom svojim i drži ga u naručju. Kaže mu pa ga je dekana, pa ga mazi, pa ga. Kaže mu poslanik, voliš li ga? Je, kaže Allah poslaniče. Kaže, molim, kaže Allaha, da on tebe zavoli koliko ja volim odjeti. On misli da on koliko voli dijete, da je to je kulminacija ljubav. Nema više za toga. Ne zna da uzvišenja Allah voli svoje robove obične više nego što voli svoje dijete. Pa uzvišenja Allah stvorio ljude da ih nagradi. Kaže, ima kod muslima hadis. Da je Musa alejhi selam govorio svojim sledbenicima šta će dobiti, šta će dobiti najniži čovjek u džennetu od nagrada. Kao su to čuli, kažu, ja Musa, molim te. Kaže, šta onda imaju oni koji su najvećim stepenima dženneta? Kakva je njihova nagrada? Pa će uzvišenja Allah kazati, ja Musa, ula ike arad, harestu keramete ubijeni. Kaže, Musa, to su moji odabrani robovi, ja sam im svoju nagradu svojom rukom zasadio u džennetu. Nije rekao, Allah je sve stvorio, pa zvorio sa čime? Budi ono pima, tako. Ali kada je u pitanje nagrada ta velika u džennetu, nije stvorio nagradu sa budi, nego je svojom plemenitom rukom zasadio ti nagradu. Što misliš kako je tera? Da ti je opisao, ostao bi bez razuma. Ne bi mogao sati nikako kolika je ta nagrada. Da se vratim razum na hadis koga smo spomenuli na početku. Bileže Buhari i Muslim u svojim hadiskim zbirkama da je uzvišenje Allah stvorio šta? Džennet, je li tako? Stvorio džennet, prostan za svakoga. Nemoj misliti, tvoj brat muslima što je pored tebe u samu, da će se duže s tobom u džennet. Neće niko duže će u džennet. Imaćeš svoje, imaćeš i puno više nego što misliš. Najniži čovjek u džennetu ima koliko 5 puta dunjaluk. Kad bi neko dao tvoju zgradu u Beču, ti bi, ne bi mogao vjerovati očima tako. Možda bi do Sabaha na sešnje ostalo. A u džennetu ima čovjek koji ima najniži stepen kao 5 puta u njavu. A neki gleda ima i više od toga. Znači, nema gužu. Tako da ostaš ništa prema svom bratu muslima. Uzvišen je Allah i stvorio dakle džennet i u njega će ući. Jer kaže se džennet, u sari u jedan malkfiret i u obliku mu džennet i na arduha se malovatu u ardu. Požurite oprostu vašeg gospodara i džennetu čija je širina kao nebesa i zemlja. A koliko je dug nije spomenuto. To je širina. Koliko je dug nije Pa će svako dobiti svoje. Pa će ostati predjeli u džennetu na naseljeni. Nema nikoga. Prazno. Pa će Allah stvoriti braća stvorenja koja nisu prije toga postojala i uvesti u džennet. Tada ih stvara na sudnji dan i kaže uleste prepo u džennet u drugu. Pa ako je njih stvorio i da ih direktno uvodi u džennet, kako onda nas stvorio zbog džehennema koji radimo, koji studimo, koji izgovaramo o riječi, najveće istine da je Allah i Allah Muhammedu Rasulullah i pokorni svome, pokorni smo koliko smo pokorni, da Allah da budemo bolji. Ali, čovjek se trudi, pa je čovjek stvoren zbog dženneta. I Allah mu ga nudi i on treba da ga uzme i ništa više. A uzima ga svojom pokorišću gospodaru i da se kloni za vrat. I zato kada ti dođe Allahov rob, kada ti dođe da je poslanik sa osam nešto radio, nemoj se pogubiti. Kaže ti neko Allahov poslanik je sa osam tako i tako radio, kaži se ni'ma wa ata'na, čuli smo i pokoravamo se. Nemoj dozvoliti da ti neko da te neko obmane u pogledu sunneta Allahovog poslanika i pokornosti Allahu. Nemojte se dozvoliti. Jer o tome ovisi tvoj ahiret. Niko nikome neće pomoći na sudnjem danu. Nego ti sam se svojim dobrim djelima, a kad učiniš prijestup, vratiš se gospodaru, pokaješ se zaradi ovog prima dobra djela. Kaže Ebu Hurajra, da je poslanik sam rekao. Ajde se kod Buhari i kod Muslima. Kaže, jedu Allahi mel'a, la tagiduha nefakatun, seha'u lejli van nehar. Kaže, Allahova ruka je puna.
Ne umanjiva je to što daje, sipa i dan i noć. Pazite. Vi kada spavate, oni tamo na drugom dijelu, već su ujutru ustali, tako pripremili se, radna odijela rade, treba im uskrbu. Dok ste vi legli spavati, dok ste vi se probudili, oni tamo spavaju, vrti se, ribe u moru stalno trebaju opskrbu, životinje tamo po planinama, stalno uzvišenje Allah daje. Kaže, zar ne vidite koliko je Allah dao, kaže da je poslanik u istom hadisu, zar ne vidite koliko je Allah dao ljudima od kako je stvorio nebesa i zemlju? Kaže, to nije umanjilo njegove moći nikoliko kada se igla umoči u more izrazi. Tolika je Allahova moć. Ni igla koliko ode u more izrazi. Vidite Allahove moći kada je u pitanju, ne znam, zagrijavanje zemlje da imamo žitarice, da imamo, da možemo zigrati po zemlji, sve se zamrzlo. Zagrijavanje u zemlji. I tamo temperatura potama. Naravno, vidi viša, niža, ali se živi, znači normalno, svako je onako kako mu odgovara. Mi dođemo, imaš stan od 80 kvadrata i zagrijavaš ga zim, kad padne temperatura 15-20 minus, kad dođe ček za plin, okrene se oko tebe cijela općina. Srce oko glave, ako okrene, kad vidiš koliki ti je došao, onaj ček za plin, koliko moraš platiti za 70 kvadrata. Allah zagrijava cijelu zemlju i nije mu to grišao. Daje, sipa ljudima, njegova moć je neograničena. I onda rađajte ljude, ovaj da, kada ide prilike Sabin, Abdillah, Omer ibn Khattab, to je Umet, Omer ibn Khattab, Sabin. Ušao u džamiju, pa mu je došao halifa, kaže mu, pa mu je nao, trebaš nešto. Kaže, ovaj, Subhanallah, kaže, ja se kada stidim do Allahove kući, kaže, tražim nekoga drugog mimo Allaha. Iziš napoli, kaže, trebaš nešto. Kaže, ma što hoćeš ti, kaže. Ma ja, kaže, dunjaluk ne tražim, kaže, od onoga koga ima. Mislim da Allah. Kaže, ne ga tražim od onoga koga nema. A to si ti. To je u Allahovoj ruci sve. Pa čovjek koji svoje srce da će veže za Allaha, on je bogat. I zato će naći vjernika, što kaže, kaže, kam to ljuda. Nađete dedu, starog, onako, gledaš, onako, nekog, to je prosječan, nekakav musliman. Šta god kaže, alhamdulillah. Tako i tako iskaže, alhamdulillah, Allahu akbar. Allah mi ponekad se insan začudi od imana i od snage ljudi od ubjeđenja u Allahov kader i ono i zadovoljstva onoga što je Allah odredio. E to je pravi mod. Takav neće pasti oča. Allahova znači milost braća je velika. On od svojeg robova prima te ovu. Primao svoj robova te ovu i očekuje da mu se pokaje. I traži da mu se kaje. Ima hadis da je poslanik sa osam rekao pod ustom Osaiju da je uzvišen je Allah pruža svoju ruku noć da se pokaje onaj koji griješi dan. A da pruža dan svoju ruku da se pokaje onaj koji griješi noć. I tako dok sunce li gdje se zapad. Otvore na vrati te ove. A u drugom hadisu kaže kod Tirmizije da je Allah otvorio vrata te ove a da je njihova širina 40 godina. Otvorio ih je na dan kada je stvorio nebesa i zemlju i neće ih zatvoriti do sudnjeg. I došlo je kod imama Ahmed, od Ibn Abbas, radijallahu anhu, da je poslanik sa osam rekao, ili bio jednog dana kod Kuriši, ali pozivao Kuriši. I znate da su oni protivili tako pozivu, vređali poslanika sa osam i slično tome. Iako su znali u dubini svojih duša da je on poslanik. Nisu to, oni nisu to. Oni su znali jezicima Korišu, a Korišima, ali srcima znaju. Jedne prilike Utve i Nebi Leheb. Utve je sin Ebu Leheb. Allah ga je zapisao da bude nesretan sa svojim roditeljima, otcom i majkom. Tebe, ti daje Ebu Leheb, ima tebe, da. On je njegova žena spomenuti i njegov sin je priključio im se da bude nesretan. Koji on? Pa je stalno ređao poslanika sa osam. Ovu predaju braću bilježi imam Hakim u svome ustavljenju i kaže Hakim iz Zehebi da je ispravna, a Ibn Hajar u svome delu Fethul Bari kaže da ima dobar lanac prenosilaca. Znači predaja autentična i ispravna. Pa je rekao poslanik sa osam, kaže Allahume, kada je već prešao svaku granicu uvrijeđa, kaže Allahume, sellit alejhi kebben min kilabik.
Kaže, Allah u dragi, kaže, pošari na njega jednog od svojih pasa. Pa su krenuli na put, prema Šamu, krenuli trgovički put. Kada su odsjeli na to mjesto da prenoće u logore, da se kaže, kaže, ljudi, ja osjetim, kaže, strahu da ne Muhammedove dove, nisam nikako miran. Kažu, ne sipiraj se ništa. Naredat ćemo, kaže, oko tebe, džakove, ona, žita, svega što smo imali, ti uđi kao nekakav improvizovani bunker, ti uđi unutra, i ala bereke ti da, što se bojiš? Kaže, e, tako i jesi. I uđe u bunker svoj, kad su negdje spavat, najveće dođe lap, uskoči u bunker, uzme, izvuče ga, unese. I nema više traga nas. Predaja autentična je priča nikakva koja se prenosi. Hadijski stručnjaci koji su vagali sve te predaje, znači, sjedli po mjesecima, jedan hadis da ocjene, kažu da su to predaje koje je sprešena i rodostoje vlaca u prvostnici. On je glavno. Onako bilo, ima predaja, Ibnu Kesir spomnio u svome tefsiru, da je Ibnu Asakir odrežio u svome dijelu povijest grada Damaska. Ibnu Asakir ima dijelo povijest grada Damaska koje je štampano preko 85 tomova. Dok ga vidiš to dijelo, odmah se obnojte znovu. Da neko kaže, pročitaj ga, i rekao, Allahu dragi, uzmi me sebi, molim. On je sam vam vratio, tako, ti ne umrt ljudski, nego ovaj umrt čitajući tu knjigu, jer ja je pročit neće za život. Toliko djelo. To je samo jedna naša knjiga. To je naša baština koju mi imamo. On je umro 571. hidžreske godine, Ibn Asakir, autor tog djela. On je zabilježio u tom djelu ovu predaju sa utvom, da je njegov babo Ebu Leheb rekao, kada je čuo šta je bilo, kaže, znao sam da se ne može spasti Muhammedovi dobi nikako. Znao sam dok je Muhammed dobio da je to završao. Znam, znam to. Samo oholost neće. A znao je da se ne može spasti dobi. Poslanika znao sam. Pa su oni to znali. Da se vratim razlog na naš hadis. Hadis Ibn Abasa, koga su onda bliži, koga znao. Da je poslanik sam sakupio, Kurejšije i pozivao. I oni postavljaju tako scenariju, odbijaju riječi. Pa kažu, Muhammede, slušaj. Hajde, kaže, dobi Allahu da on učini safu. Safa, ono brdešce, tako koje je bliže Kjabe. Safa i Merva su dva brdešce, Safa je bliža Kjabe. Neki 130 metara od Kjabe. Kaže, dobi Allahu, kaže, da učini safu zlatnom. Ako bude zlatno, kaže, Muhammede, povjerovat ćemo ti. I Allah divao ruke i dobio. Allah u dragi učini safu slavno. Da povjeruju. Pa je uzvišen Allah poslao Džibrila. I ova predaja je vjerodostojna. Poslao Džibrila, ne sam. Kaže, idi, kaže, reci Muhammedu. Ako hoćeš Muhammede, ja ću im, kaže, učiniti safu zlato. Kako tražiš? Ne znam. Ali kaže, ko ne povjeruje, nakon toga kaznit ću ga kaznom, kako nisam kaznio nikoga od mojih stvorenja. Jer to će biti kulminacija, znači, kibura i oholosti bez obrazluka. Jer ovo je desiratan, i tako došlo na tisu. Tako da resite, nekako je to. Znači, ko ne povjeruje, kaže uzvišenje Allah u toj hadiskuciji, ja ću ga kaznit kaznom, kako nisam kaznio nikoga od stvorenja. A kaže, o Muhammede, ako hoćeš, kaže, ja ću im otvrti vrata pokajanja i milosti. Kaže, ne, Allah, dragi, vrata pokajanja i milosti. Jer oni ne bi htjeli vjerovati. Da je došla samo zlatom, oni vjerovati, ne bi vjerovali. Ulu fetahna lehim babel mine sema, fe vallu fihi ja'uđun, da kalu innema sukire absaruna, da nahnu kao nume shorun. I kada, kaže uzvišenje Allah o njima, i kada bi svojim nebeske kapije otvorili, i da se penju kroz nebeske kapije, oni bi kazali opet, kaže, naše su oči opsihrene, opijene, mi smo opsihren narod. Otvore nebesa da ide gore, on bi kazao, nije to to. Znači, neće da vjeruju, neće ovo. Pa je poslanik znao to, pa kaže, ne, kaže, vrate milosti pokajanja. Pa su vrate milosti pokajanja, ostalo do sudnjeg dana, sve jednom mušriku, sve jednom muslimanu i sve jednom muslimanu. I Allahova milost je svima dostupna, kogod nema niko potrebe da zavidi nekome na njegovoj bogobojaznosti, jer možeš biti bolji od njega. Samo se potrudi. Samo se potrudi. Pa uzvišeni Allah, dakle, traži od nas da mu se pokajemo, da mu se vratimo.
raduje se našoj teobi. Ko smo mi da se uzvišeni Allah raduje našoj teobi? Stvorenja koja izrazita većina tih stvorenja Allah ne pokorna. Ali on se raduje, znači da mu se njegov, da mu se njegov vrati. I zato je, braćo, čast muslimana kod Allaha veća od časti kjame. Čast muslimana kod Allaha je veća od časti kjame. Tako. Kada bi rekao čovjeku, haj molim te, imam jedan komšija nešto uzira, haj ga s vam molim te. Dobit ćeš 100 maraka. Kod nas za 100 maraka u Bosni, ne, može. Pleme će mu slomiti cijelu. I dobit će ti glavu njegovu na tasu, 100 maraka. Kad nema zakona, nema zakona, nisu ljudi kažnjeni za zlodjela. Ti pa reći, kopiću, slomiti muslimana. Allahu robe. Kada bi rekao nekome, hajde, sluši kjavu. Dao mu krampu i rekao, popri se na kjavu i bismjena. Od kamera do kamera sluši je cijelu, napravit ćemo ljepšu. Rekao mi, neću, neka glava ide. Ali kada dođe u pitanje tvoj brat musliman, spreman si da njegovu čast, da njegovu čast krnaviš, a kod Allaha je čast muslimana veća od časti Kjabe. To je rekao Muhammed ibn Abdillah, Rasulullah s.a.v. u hadisu koga je bilježi ibn Mađe, od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže, vidio sam poslanika s.a.v. da tavafio u Kjabe i gledao u Kjabu, kaže, kako si divna i kako si veličanstvena, ali kaže, tako mi je Allaha, tako mi je onoga u čijoj ruci je moja duša, čast mu'mina kod Allaha je veća od tvoje. Kaže, njegov imetak, maluhu, irduhu, wa en yuzanne bihi ila khaira, njegov imetak i njegova čast, i da se o njemu ne misli nego dobro. Jer došao da nisu braće koga bliži imam Hakim. I bliži da je Tabrani u srednjem mođem od Erbera i Brohazina. Sa dobrim lancem prenosilaca, slavim sa sam rekao, inne min arba riba istepalet u ređuli fi ajde ahi. Najveći oblik kamate jeste da se čovjek ovaj, kaže, rekao je prije toga u hadisu, kaže, kamata ima 72 stepena, ovaj, najniži stepen te kamate je kao da čovjek opći sa vlastitom majkom, a najveći oblik kamate je da čovjek skrnavi čast brata muslima. Pa shodno ovom je hadisu ispada, shodno hadisu ispada, da je skrnaviti čast brata muslimana puno veći grijeh od općenja sa vlastitom majkom. Tako ispada ovom hadisu. Jer to je sveto kod tebe i kod mene. Jer Allahova milost, braćo, neće biti ukazana ljudima koji su jednim drugima čast krnavili dok se ne, oni ne podmine na sudnjem danu. Ono što je između tebe i gospodara, gledao si u nešto ružno, to će te Allah oprosti ako se skrb pokriješ. Ali si čovjeka zakinuo, ne, morate mi to, Allahova milost to ne ulazi. Zakinuo si ga, moraš to podmiriti ovdje ili tamo. Ovdje podmiriš, vratiš u njegu hak ili tamo dobrim djelom. Kaže, vidi, ovaj, jes ti zabojio 6 puta hađ, hađija, ja samo ti 6 hađima tvoje hoće. I što drugo. I to je možda čovjek koji je mufles, dođe na sudnji dan, sve izgubio. Zakinuo ovoga, udario ovoga, prolio krv ovoga, svako uzme svoje, nema više dobrih djela, oni na njega stave vaša djela i tako bude bačen u džehennem. Nekakva propast. Allahova milost tu u toj ulazi. Pa je čovjek, draga moja braćo, dužan da vodi, znači, računa o svojim djelima. Jer da ne bi živio u nadi da će Allah opraštati određene stvari koje nisu samo između njega i njegovog gospodara. Ono što je među ljudi, to nikad. I da bi se čovjek iskreno, znači, ovaj, pokajao gospodaru, u tom pokajanju, povratku Allah mora ispuniti nekoliko uvjeta. Prvi je uvjet da čovjek se pokaje Allahu iskreno. Allahu. In te tuba ila Allahi fekad sagat kulubukuma. Ako se vas dvije pokajete Allahu. Ajša i Hafsa, vaše majke. Ako se pokajete Allahu. Znači da pokajanje bude radi Allahu. Ne radi da te neko vidi, nego iskreno radi Allahu. Tubu ila Allahi džemijan, ejuhel mu'minun ila Allahu. Pokajte se Allahu, svi ovjernici. Pa je čovjek dužan da se pokaja Allahu, to je prvo. Druga stvar, el je tirafu bi zemb.
da prizna grije. Da prizna grije. Jer je poslanica rekao Ajša, o Ajša, kada je bila ta tako fitmena oko naše majke, pa je uzvišen Allah objavio ajete kojima je očistio našu majku. Kaže Ajša, čovjek ako počini grije, pa prizna, pa se pokaja Allah, kaže Allah će mu prostiti. Pa je zlo da čovjek učini grije, ali da ne priznaje Allah da učini grije. Ne priznaje to grijehom. Treći uvjet jeste da ostavi činjenje grija. Znači, sad, kada znači šta prvo, ihlas, iskrenost, da bude radi Allah, je li tako? Ne radi, nego druga, drugi uvjet šta da bude? Da prizna grije. Treći, da ostavi činjenje tog grija. Da ostavi da ga napusti radi Allah. Je tako? Nekom kaže ne znam, hajmo na letovanje u Španiju. Kaže, koliko košta letovanje? Kaže, 4000 maraka. U euro, kaže, to mi je skupo, puno mi je to. I ne ode u Španiju. Jer ostavio grijeh radi Allaha. Govorio o letovanju tamo sa golotinjama na moru i sliče tome. Nije radi Allaha, ostavio zašto mi je karta skupa. Da rađe, kakav akcijon, našao bi ga u Španiji tamo negdje. Prepće se po plažama. I vratio bi se, naravno, vidio bi ga kak' je. To je to. Znači, nije radi Allaha ostavi. Da ostavi to čini. Četvrti uvjet jeste da odluči čvrsto da se neće više vraćati u to. Ostavio si, a ne, sad sam ostavio. Ali prva prilika, ala berekete dla. Ne, odlučiš čvrsto da se nećeš više vraćati. Peti uvjet, da čovjek, ako se tiče ljudi, znači ako se tiče ljudi, da im vrati ono što je uzeo. Zakinuo se čovjeka i pokajao se Allahu, to nije dovoljno. Moraš mu vratiti njegov hak. Ili traži što bi ga halalo. Ali mora biti otvoreno i jasno, ne se biti upakovano, samašno. Kažeš mu ovako, ti smo u jedne prilike, zakinuo se za 2000 eura i on ne zna. I dođeš njegov kada je slušao živio, Allah te poživio, ja sam jedne prilike, ne učinio nepravdu. To nije bilo lijepo od mene. Kaže halal, halal sum. Završen. Kaže Allah te nagradi, ja sam to još kivu od tebe, ja znam da stidu da. I ode ti svoj put. Nije dovoljno. Da si mu rekao, ja sam te zakinuo za 2000 eura, on mi te rekao, vrati, pa halal sum nije problem. Vrati mi moje hare, pa je halal sum. Ali ti si njemu upakovao, ovdje mi su vjerovatno si ne ogovorio, negdje spomenuo moj poslu, pričao, omenilo moje porodice, halal ti nije problem nikakav. Ali da si mu spomenuo pare, rekao bi, ej, živio ono što radite. Nema upakivanja. Tražiš halala otvoreno jasno za ono što znači čini. Pa i to znači dužnost, kada između koga? Između ljudi. A ako dođeš da si nekome nešto uradio, pa ne možeš ga naći, možeš to dobiti. Bileži Ebu Šejh Rasbehani u svome djelu Eten Bihu da te obih. Od skupine Selefa da su govorili i skupina je za onoga koga si ogovorio da mu dobiš. Dobio. I ogovorio si nekoga, spomenuo ga po zlu. I nisu pravo u jednom međlisu. Okupite iste ljude i kažete, ljudi slušajte me. Ja prvi put kada sam to rekao, ja sam rekao osnovnim informacijama koje sam raspolagao. Bio sam malo bezopret pa sam kazao te riječi. To nije tako, taj čovjek je bogobojazan, taj je dobar, taj je takav, takav. I onda, znači, pohvali ga još više nego što si dokonio. I nakon toga mu dobro. Pa čovjek mora, znači, tražiti šta? Mora, znači, tražiti taj halal od ljudi. I od uvjeta jeste isto da čovjek da se pokaje nakon te obe. Odnosno, da bude bolji, da se popravi nakon te obe. Da bi te oba čovjeka uspjela, mora se popraviti. Jer ako se pokajao i vratio se Allah, nije se pokajao, znači to je pokajanje opet samo nešto što je simbolično, a nije stvar, nema svoje stvarnosti. Pa, znači taj povratak, braćo, Allah ima skupinu uvjeta koji se moraju ispuniti. A
ne vrijedi samo da čovjek kaže, učinič kaže, estagfirullah, i onda svojim putem ta riječ izišla jezika, on ne zna šta znači ta riječ. Ne, nego mora biti, znači da ispuni te uvjete i onda će uzvišiti Allah primiti pokajanje i naćeš svoga gospodara da im ostaje. Efela je tubune i da Allah ju estagfirullah, Allahu gafurur rahim. Zar se oni neće pokajati svome gospodaru i od njega istikvara zatražiti, a on je taj koji mnogo prašta i koji milosti. Pa je uzvišen Allah milosti, ali znači da čovjek i poznaje znači put i način kako da dođe do te milosti. Ne bih vas više zamarao ono što sam kazao, možda je čovjek vam mogućno za primanje informacija ograničena, pa iako je jeli tema pokajanja, Allah vas uđel, ona je aktuelna uvijek i za nas svima, nama svima bitna tim prije što je čovjek griješnik. Jer čovjek koliko se vraći, koliko se god trudio, ne može biti da ne griješi. Ne može biti da, ne može biti da Allahu da pravo, ne možeš zaslužiti džennet svojim djelima, ne možeš, nego znači možeš se truditi. A opet ostaje na kraju Allahova milost. Vi znate, hadis koga zabilježi vam Hakim koji ima mahanu lancu prenosilaca, da je uzvišen je Allah, da jedan čovjek živi u ostrvu i da je bio jedan kamen iz koga je izlazila voda poput prsta, mlaz vode izlazi poput prsta i ima pored njega drvo nara, nar, tako, jede nar i pije vodu i Allah obožava. A nema ženska oko njega, ne, samo ribe po moru. Nema interneta, nema Facebooka, nema Twitter, nema ništa. Nema čatanja ni sa kim. Znaju ovi mlađi o čemu ja pričam. I živi tako. I živio je tako dug vremenski period promjena. I nakon toga kada je došao pred gospodara, kaže, uđi u ruku dženet, robe moj, mojom milošću. Kaže, gospodar mojim djelima. Ovaj jednik nije spoznao gospodara na zvuđu. Kaže, uđi milošću, kaže, djelima, milošću, djelima, dobro. Pa je na jedan ta svage stavljen blagodat vida, a na drugi ta svage 600 godina što on živio i ibadetio. Pa je predlagano blagodat vida. Kaže, uvedite moga na ovom džennetu. Hoćeš. Zato, braćo, Allah, na, molimo Allaha da nama ne sudi po pravdi. Pazite što govorim. Molimo Allaha da nam ne sudi po pravdi, nego da nam sudi po dobroti. Jer po pravdi, ako nam bude sudio, u džehennem bi išli svi, pa i oni najbolji. Pa ni poslanice ne bi spali za džehennem. Po pravdi. Nego nam sudi po čemu? Po dobroti. To je Allaha dobrota. Allahu fadlu. A pravda bi bila ovo što mi je... I pravda bi bila ako bi zdravili džennet, da uđemo u džennet 60 ili 70 godina, koliko ko živi, i nakon toga da izidemo iz dženneta i da budemo pretvoreni u prašinu i završeno. To je bila pravda, je tako? Pravda, ako učiš jedno dobro djelo, piše jedno dobro djelo. Učiš jedno loše djelo, piše jedno loše djelo. To je tako. A svako od nas, mi trebamo znati svoje dobre i loše djelo. I od čovjeka je, od razuma čovjeka je da uzme sebi olovku i svesku i da sebi napiše svoje loša djela. Ovako stavi jedan, loše djelo, ali sjedi posle jacije. Ne između akšama i jacije. Tu ne možeš spomenuti stotinu, tu ništa nije. Neko posle jacije da imaš do sabaha da se tu more, može par hiljada, ne gledajte, tako? Jer ima neko hrabar da kaže, to kod mene nema, ja alhamdulillah, ja sam mašal. Dobro, ko nema hrabri, dobro. Sjedeš i pišeš svoje loša djela. Naravno, jedan će nas sjesti kazati, jo subhanallah, kako god da pogledam, gdje god da pogledam sve hajde berge. Nema loše djela za lijek. Nema loše djela. Evo da stavi prvo loše djelo i najgore je to što ja ne znam svoje loša djela. To se pripišeš i gledaj u to. Čovjek treba znati svoje loša djela pa da se popravlja. I da zna da neće u džennet svojim djelima, ta djela koja činiš, to je samo povod da se Allah smiluje. A uprotivno nema ti Allahov poslanik, kaže, neće u džennet niko svojim djelima, kaže, a niti Allahov poslanik, kaže, nija ila en je tega medenija Allahu azza wa jale bi rahmeti minuho fadlu, osim ako me Allah obuzme svojom milošću i svojom dobrotom. Nema ni u džennet. Onda možete vi, možemo svi, znači, rahat spavati, i odmoriti mozgove od toga da će neko uđenet svojim dijelima, iako je neko vidio veliki. Ne, nikada ne može. Jer je ženet, reci hađi,
profesore, doktore, ja se nadam, da se nadam da idem u dženeta, sad pitanje jedno i sad drugo. Allah te poživio, znači. Nada ti je lijepa. Pa ima, oprosim sad, prekidamo se. Reci, govorim. Jel je ovdje profesor dolazio nama ovdje u džema, baš sjedio tuđi ljudi. I on je ovako nama govorio sve, odisno sve, dobro ti sve. I znaš šta kaže? Ko nije tobe donio do 45. godine, ništa mi se kaže, ne piše tu nevalno. A moj rođak Zudija kaže ovako, ja sam 35. Ali nije ja. Sad ja sam tobe donio, 55. Dobro. A on je meni rekao, kaže, ako nije do 45. Nema šanse. Moj rođak se htio usati da ga smustati, da ga udri. Ništa ne čujete, to je što. A ovo je 35. A ime i ja isto. Ovo je limit. Nema otakališta. Allah te poživi. Razumio sam tvoje pitanje. I imaš pravo da budeš ljut. Imaš pravo da se naljutiš, jer taj odgovor rečen profesora uvaženog je neispravan, pogrešan i on odudara. Jedan od uvjeta ispravne te ove. Ja sam, nisam ne spomenuo, ne? Koji se da mi dobro kažeš? Jedan od uvjeta ispravne te ove, braću, jeste da bude te oba u vremenu kada Allah prima te ove. Od uvjeta ispravne tobe jeste da budete ovo u vremenu kada Allah prima teobu. Allah ne prima teobu u dva slučaja. U dva slučaja ne prima teobu. Jedan slučaj se tiče čovječanstva cijelog, a drugi slučaj se tiče svake osobe pa osobe. Svakog čovjeka kao jedinke. Ono što se tiče svakog, što se tiče kolektiva cijelog, jeste kada sunce izgleda sa zapada. Kada sunce izgleda sa zapada, neće vjerovati, neće koristiti iman onome koji je vjerovao prije toga. Neće koristiti iman, i to mi uzviše je vlastno nije u Kur'anu. Neće koristiti indirektno, nije direktno spominje, znači zalazak sunca, ovaj je sunca zapada, ali se indirektno spominje, znači ovaj, da neće koristiti, znači onome iman koji je vjerovao prije toga ili kako dobro radi. Pa kada sunce izvije se od zapada, svi bi ljudi vjerovali gotovo i tada će koristiti vjerovanje onome koje je juče vjerovao prije izlaska. Ko nije, neće koristiti. Kada su u pitanju ljudi, te ovu Allah prima kako je došlo u hadisu kod imama Ahmeda, يَقْبَلُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ تَوْبَةَ عَبْدٍ مَا لَمْ يُغَرْدِنِ. Allah prima te ovu roba dok ne pođe duša prema ključnim kostima. Znači, kada duša krene da izlazi, nastupa smrt, e tad Allah ne prima. Ja bilo to 45, ja od 25, ja od 105, isto. Nema razlike. To ograničavanje za 45, to je neispravno i to ne morate nigdje ni spominjati. Ja vjerujem da je to svima vama jasno da je to neispravno i koje da odgovore ne ulazim u to. Ovaj, to je njegova stvar, uglavnom to nije ispravno. A znači, kada krene duša prema ključnim kostima, tada Allah ne prima dove. I spominje nam kao primjer toga Firauna, koji se pokajao kada su ga poklopili morski valovi. Hatta ida edrakehu l'gareku kale amentu ennehu la ilaha illa zi amenat fihi beru Israil, ale minar muslimin. Al an, kada sejte qabl, ukunte mi al mufsidin, فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ يَنَايَتِنَا لِمَغْفِرُونَ. Sve toga nisu stiglo gušenje, poklopili ga valovi. Kada su ga poklopili morski valovi, kaže, vjerujem, kaže, da nema osim onoga u koga vjeruje Benu Israil. Vidite, Allah mu nije dao uspjeha da kaže vjerujem u Allaha, nego kaže vjerujem da nema Boga osim onoga u koga vjeruje, preko kakvi veza tamo vjeruje. Vjerujem u Allaha, šta mene zanima ko tamo u
onome što je, ja vjerujem Allaha. On kaže, vjerujem da nema Boga osim onoga u koga vjeruje tamo neko drugi. Kaže, a sada, a prije se nepokoran bio, kaže, danas ćemo te sačuvati tvoje tijelo da budeš dokaz ljudima nakon tebe. Nije mogla primijete ome. U jednoj se predaj navodi koji bliži vam Ahmedu svojom usredu se vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je Džibril rekao poslaniku, sa osvijem, kaže, o Muhammede, kaže, da si me vidio, kaže, kako sam trpao morskog blata i pjeska Firaunu, kaže, u usta, kaže, bojeć me hafete, ento dikemo rahme, kaže, bojeć se da ne stigne Allaho milost. Firaun se kaj, govorio za sebe, ve hašara, ve nada, ve kale, ena robu kumun, e'la, govorio da je najveće božanstvo. A ne znam, kaže, imate drugog Boga, nije u mene. Najgore biće, šeitan nikad za sebe nije kazao da je Bog. Ne govorio, in nije hafullah, kaže, ja se bojim Allah. A ovaj kaže, ja sam najveći vaš Bog. I kada je došlo vrijeme pokajanja, Džibril toliko ga mrzi, da mu je usta trpao blata i pjeska, kaže, bojeći se, kaže, da doma Allah ne oprsti. Pazite, znaš što ovo ukazuje, da veliko Allahu milost. Znači, Džibril se boji, jer Džibril najbolje zna kakva Allahu milost. I on se boji da Allah, jer teško bi mu palo takvom jednom zločincu da bude oprošten. Allah se je pokajao prije toga gušenja na obali morskoj, prije što je ušao, prije što su valovi krenuli, u moru da se je pokajao, Allah mu te uprije. Ali nije. Tako da, hađi ovo, nema to veze. Čovjek kada bi primio islam, da smrtno i postavi, leži, radio najgora djela i da smrtno i postavi primi iskreno islam. I nakon primanja islama, umre, šta je s njim? Musliman, umre kao musliman, kao vjernik, sve mu prije toga oprošteno. Allah pokaj. Ima li to braću ide? Radi cijelo života loše i na kraju iskreno, govorimo o iskrenom primanju islama, iskrenoj dobi, pokaje se, kaže poslanik, kada je došao Amr ibn al-As da da poslanik, sam prisegu, ima hadijskog ustava u Sahihu, došao da da prisegu, pa je pružio ruku, pa je poslanik sam pružio ruku, pa je on povukao ruku. Kaže, šta je Amr? Kaže, ja ovo posljedno, ja vam kaže, uvijete. A ispravno je da čovjek poše, kod islam sključi nekak čovjek, islam sključa, čovjek koji ulazi u islam ne može uslovnjavati. Ne može ući u islam, kaže sve ću, ali neću kamate. Kamate ne mogu ostaviti. Ja ću prijeti islam, sam, ali bez kamate. Ne kaže, prihvati islam u paketu ili ostavi u paketu. A to da ti izabiraš šta ćeš od islama, od toga nema ništa. Islam je došao takav objavljiv, moraš prijeti celo. Kaže, Allah poslanič, kaže, ja imam uslove. Kaže, dobro, kako su to uslovi? Kaže, Allah poslanič, kaže, da mi bude oprošten. Lijep uslov, da mi bude oprošten, ja ulazim u islam, da se spasi vatre. Kaže, o Amr, kaže, zar nisi dao, kaže, da hidžra briše ono što je prije hidžre. I da islam briše ono što je prije islama. I da te oba briše ono što je prije tome. Pa je primio prisjed. Pa islam briše čovjek ono što je čovjek na smrtnoj postelji umro, Franc bio, na smrtnoj postelji umre, kaže la ilaha illallah. Kaže, ponesta je glavno gasol, to je da uđe nas branjen. Dokaz, imamo i dokaz. Poslanik sa sveme, na hadis, vjerodostojen, da je poslanik sa sveme, jedne je prolazio pored židova koji je sjedio, ima ispred sebe otvoren tevrat. A pored njega dječak na smrtnoj postelji i ovaj židov uči se tevrat. Olakšava sebi, koji im je tako? Dok prođeš pored kuće i čuje se unutra uči kur, ali zajedno je neko preselio, tako? Neko je preselio i došao je, tu se nešto sada uči, jer ljudi sa Kur'anom druže, više mrtvima ga posvećuju nego živima. Iako je Kur'an objavljen za žive i da oni rade po njemu da se, ali, jel, tako je kako je. I on je sve učio je šta? Te vrat da sebi olakša. Pa je došao poslanik, kaže mu ovako, kaže, tako ti onoga koji je Musa'u objavio Tevrat. Nalaziš li, kaže, mene spomenuto Tevratu? Pa je ovako rekao. Glavom ne nalazi više. Mali na posteli kaže, tako mi onoga koji je objavio Musa'u Tevrat, ja te, kaže, nalazim spomenuto u knjizi. I izišla duša. Kaže, poslanik, kaže, dignite, kaže, tog židova, kaže, udaljite ga, kaže, dajte, kaže, vam naše brate. Pa da je okupio, pa je uđeo vas. Gdje je izgore šahade? Svota posta. Allahova milost prelazi znači sve. Ko iskreno izgovori taj šahade. I zato čovjek koji umre, kod nas kao musliman, bio je u klubu muslimana, on je musliman.
Mi ne sudimo nikome. Šta je u njegovom srcu? Allah zna šta je u njegovom srcu. Možda braću nečije srcu ima imana napunjen, kad bi ga podijelio na svoj džemat, svako mi je bilo dojno uđe u džemat. A možda u srcima pojedin ljudi ima od nifaka, kada bi podijelio na ljude, da bi spravo. Pa mi ne sudimo ljudima. Allah će ljude obračunavati, a na nama je obavezno da imamo prema muslimanima lijepo više. Allah da vam je sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed, wa ala alihi wa